Deljenjem propagandnog materijala omladina koalicije za Sjenicu SDP DS LDP podsjetila je građane šta je sve ta koalicija već uradila za ovu sandžačku opštinu, kao i šta je spremna da uradi u narednom mandatu. Jedan flajer se ticao svega onoga što je lokalna samouprava uradila do sada, dok je drugi flajer bio pretežno usmeren na srednjoškolce. Dakle, ciljna grupa su nam bili srednjoškolci i slogan glas, neka tvoj glas bude pravi, odnosno da tvoj prvi glas bude pravi. Ja pozivam sve građane koji smatraju da mi možemo još mnogo toga da uradimo. Naravno da smo uradili, ali nije dovoljno, treba još mnogo toga da uradimo i očekujemo njihovu pomoć. Pozivam sve građane da 6. maja izađu na izbore i zaokruže broj 1. A kako na ovakve akcije reaguju građani? Pa ovo je primjer za sviju, kamo sreće da ima još više za omladinu, ovakvu vrlo teško ima gde ovako omladine i ove partije kao što je SDP. Neka tvoj prvi glas bude pravi, poručuju mladi koalicije za Sjenicu SDP DS LDP, koja će na glasačkom listiću za predstojeće lokalne izbore u ovoj opštini biti pod rednim brojem 1.